Ukupan broj lica zaraženih COVID-19 infekcijom u autonomnoj pokrajini Vojvodini i dalje opada, pa se u Kliničkom centru Vojvodine u Novom Sadu od te infekcije trenutno leči 81, a u opštoj bolnici u Pančevu 115 pacijenata. Među obolelima koji su hospitalizovani u Kliničkom centru Vojvodine, na mehaničkoj ventilaciji se nalazi njih 9, a u opštoj bolnici u Pančevu 1, dok je istovremeno u privremenoj izolacionoj bolnici u hali 1 Novosadskog sajma predviđenoj za lečenje obolelih sa lakšom kliničkom slikom COVID-19 infekcije smešteno 90, a u specijalnoj bolnici za rehabilitaciju Junaković u Apatinu 45 pacijenata. I pored višednevnog kontinuiranog opadanja ukupnog broja obolelih, na građane se apeluje da nastave da se ponašaju maksimalno odgovorno i da primjenjuju sve osnovne mere predostrožnosti, a u skladu sa tim ostaje na snazi odluka da i predstojećeg vikenda važi zabrana kretanja od petka od 18 do ponedjeljka do 5 časova.